Pjanić, možda i najbolji čovjek koji najbolje izvodi slobodne udarce u Evropi. Miralem Pjanić, pogledajte kako su Švicarci oprezni. Pjanić, majstore! Fudbalski genije! Poštovani gledalci, ja sam ustao sa svoje komentatorske pozicije i aplaudiram ovom fudbalskom čarobnjaku koji igra za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Alal ti vjera, majstore! Evo ga, Miralem Pjanić, poštovani gledalci, oduševio je fudbalski svijet. Još jednom, ja ne znam, može li bolje? Ne može, vjerujte mi. Paučina je skinuta ovdje baš kao protiv Luksemburga. Ovo je još ljepše, još efektnije, ali nema niko. Ako je nekada bio Juninho, ova je Juninho na kvadrat, fudbalski as, fudbalski čarobnjak iz zemlje Bosne i Hercegovine.